Radio Televizija Srbije i Jugo Koncert organizuju za vas ekskluzivne premijere izabranih dela srpske duhovne muzike. Kolarac, 7. februar u 20 časova. Hor Radio Televizije Beograd i protođakon Vlada Mikić premijerno pevaju liturgiju Kornelija Stankovića, opelo Milorada Kuznanovića i kanon Slobodana Atanackovića. Diriguje Bojan Suđić. Otkrite uzbudljivu lepotu nepoznatih dela srpske duhovne muzike.